Tuga. U večerašnjem izdanju emisije Hit Tweet gosti voditeljke Verice Bradić su premijerka Srbije Ana Brnabić, lider LDP Čedomir Jovanović i kolumnista Aleksandar Apolostovski. Tokom razgovora o vakcinama protiv COVID-19 i tome da li je potrebno uvesti obaveznu vakcinaciju, voditeljka je saopštila tužnu vest da je njoj preminula majka od korone. Moja majka je umrla od korone, rekla Verica, premijerka Ana Brnabić je izjavila saučešće.